Radio Vrnjačka Banja je program prvi put emitovala 2. jula 1969. godine sa prevashodnom namerom da se i na taj način popularizuje banjski turizam. Entuzijasti nisu hteli šablon. Programskom šemom se izašlo iz poznatog klišeja, pa su Vrnjački radio i narod, naročito 80. godina prošlog veka, ušli u međusobnu komunikaciju. Pisali su ovom radiju i voditelju Žiki Nikoliću, danas poznatom Žiki Šarenici, brojni slušaoci emisije Radio Pošta, koja je emitovana na srednjim talasima. Na inicijativu i uz podršku Boška Ruđinčanina, tadašnjeg direktora Vrnjačkog kulturnog centra, kome je radio pripadao, 80. godina prošlog veka radijski program postaje još bogatiji. Radio se i tehnički osavremenjuje, pa kao ni jedan do tada dobija dozvolu od Komiteta za veze u Ženevi da program emituje i sa kota iznad 500 metara nadmorske visine. Sa snažnim predajnikom sa Goča čuje se i na ultrakratkim talasima i u stereotehnici. 90. godina Radio Vrnjačka Banja doživljava svoj vrhunac slušanosti. Emituje se muzika sa aktuelnih svetskih top lista. Počinje saradnja i sa beogradskim radiostanicama. Radio Vrnjačka Banja postiže milionsku slušanost. Krajem 90-ih, uvidevši značaj medija u okviru Radio Vrnjačke Banje, počinje da radi i televizija, koja svoju ekspanziju doživljava od 2004. godine i postaje primarni medij u Vrnjačkoj Banji. Kvalitetom programa parira svim lokalnim TV stanicama u okruženju. Novinari prate sva aktuelna dešavanja u Banji, ali i van nje. Posećuju se sajmovi turizma i sve značajnije manifestacije u državi. U prvoj deceniji 21. veka radiotelevizija Vrnjačka Banja ponovo vraća stari ugled. Ali, promenom zakona, lokalni mediji više ne mogu da budu javna preduzeća pod pokroviteljstvom opštine, pa počinju privatizacije ove medijske kuće. U prvoj privatizaciji radiotelevizija Vrnjačka Banja 2007. godine na aukciji postiže cenu od čak 2,3 miliona eura. Ali kupci koji su za kupovinu očigledno bili motivisani interesima profesionalnog medija od kupovine odustaju. U drugoj, 2010. godine, ovaj medij prodat je za svega 577.000 dinara. Ali agencija ubrzo raskida kupoprodajni ugovor zbog neispunjenih obaveza kupca i početkom 2016. godine sud pokreće stečaj. Prazan ekran i tišina na frekvenciji 90,5 MHz počela je 15. marta 2016. godine, kada je REM oduzeo dozvole. Od tada do danas Vrnjačka Banja nije imala svoju informativnu kuću. Nakon odlaska u stečaj, radio televizija Vrnjačka Banja je kupljena 17. januara ove godine. Velikim naporima grupe entuzijasta sa 90,5 MHz prve note nakon godinu i po dana ponovo su se čule 14. jula, a informativnu emisiju Promenada emitujemo od večeras u poznatim terminima u 19 i 22 sata. Dve godine nas dela od pola veka postojanja, u novim prostorijama, moderniji, za neku godinu stariji, samim tim iskusniji, ali sa podmlatkom bit ćemo mediji koji je nedostajao Vrnjačkoj Banji na mnoga je ljeta.